Pozdrav svima, u ovom videu radimo zadatak sa uglovima, zadatak za peti razred. Dati su uglovi, alfa je jednako 31 stepen, 21 minut, 37 sekundi i beta je 42 stepena, 52 minuta i 33 sekundi. Izračunaj alfa plus beta i beta minus alfa. Dakle, prvo što radimo jeste alfa plus beta. Alfa nam je 31 stepen, 21 minut i 37 sekundi, a beta nam je, dakle imat ćemo plus, ali ću raditi ovako sa potpisivanjem, 42 stepeni, 52 minuta i 33 sekunde. Dakle, treba ovo da se sabere. Sabiramo tako što, kao što smo i napisali, dakle stepen sa stepenima, minute sa minutima i sekunde sa sekundima. Dakle, ovdje imamo 37 sekundi, dole imamo 33, kad to saberemo bit će ukupno 3,36 i 1,70 sekundi. Sad imamo 21 plus 52, dakle to će biti 73 minuta i 31 plus 42, to je 73 isto, dakle stepena. I sad kad dobijemo ovako rezultat, uvek gledamo da li nam je nešto veće od 60, mislim na ove manje jedinice na minute i sekunde. Dakle, uvijek gledamo da li je nešto veće od 60 ili je manje. Ukoliko je veće od 60, onda to mora da se malo izmeni, odnosno da ono što možemo pretvorimo u veću jedinicu. Ovdje imam 70 sekundi, a ja znam da jedan minut ima 60 sekundi. Tako da je to u stvari 60 sekundi plus 10 sekundi, odnosno 1 minut i 10 sekundi. Dakle, ovdje ću oduzeti 60 sekundi i ovdje ću dodati 1 minut. Rekli smo da je ovdje 10, a ovdje će sad biti 74 minuta, ovo 73 se prepisuje. I sad imam i ovdje 74, a to je veće od 60, dakle i to mogu da pretvorim u veću jedinicu, odnosno u stepene. Dakle, oduzimamo 60 minuta, a ovdje dodajemo 1 stepen. 74 minus 60 je 14, ovih 10 sekundi dalje prepisujemo, a ovdje će sad biti 74. I ovo bi bio konačan rezultat. Dakle, alfa plus beta je jednako 74 stepena, 14 minuta i 10 sekunde. Sad imamo beta minus alfa. Dakle, beta nam je 42 stepena, 52 minuta, 33 sekunde, a alfa nam je 31 stepen, 21 minut, 37 sekundi. Dakle, sad treba ovo da se oduzme. Kako oduzimamo? Dakle, slično kao kod sabiranja. Dakle, od sekunde treba da oduzmemo sekunde, od minuta minute i od stepena stepene. Ovdje imamo 33 minus 37. Dakle, sad imam problem jer ne mogu to da oduzmem. Moram da se pozajmim od prethodne jedinice. Dakle, ovdje imam 52, odatle ću oduzeti 1 minut i dodati ga na sekunde. Sad ovdje imam plus 60 sekundi. Dakle, ovdje više nije 33, nego je 93. Dakle, imat ćemo da je beta 93 stepena, a ovdje pošto smo oduzeli bit će 51 minut i 42 stepena. I sad od toga oduzmemo alfu. Sad može sve da se oduzme, dakle i minuti su nam u redu, 51 je veće od 21, pa možemo odmah da oduzimamo. 13 minus 7 je 6, 8 minus 3 bit će 5, dakle 56 sekunde, 51 minus 21 je 30 minuta i ovdje imamo 1 i 4 minus 3 je također 1, dakle 11 stepeni, 30 minuta i 56 sekundi je naše konačno rješenje.
I ovim smo rešili ovaj zadatak. To je to, pozdrav!